Korupcija je usporila Crnu Goru na putu ka Evropskoj uniji, kazala je ambasadorka Sjedinjenih Američkih Država, Judy Rising Reinke, na nacionalnoj antikorupcijskoj konferenciji koju organizuje nevladina organizacija MANS, navodeći da je vrijeme da država procesuira slučajeve te pojave na visokom nivou. Ona je ocijenila da Crna Gora nema dovoljno transparentnosti u sistemima javnih nabavki. Američka ambasadorka Judy Rising Reinke je kazala da izgradnja autoputa udžbenički primjer netransparentnog procesa. Prema riječima Reinke, netransparentnost i korupcija idu ruku pod ruku i to čini ambijent neatraktivnim za investitore. Ona je rekla da je Crna Gora napravila određene iskorake u borbi protiv korupcije i da oni treba da budu pohvaljeni. Premijer Zdravko Krivokapić kazao je da su siromašne sredine manje otporne na korupciju, a ako nemate pravosuđe, onda ste u dodatnom problemu. Kazao je da je korupcija bila toliko vidljiva da niko nije reagovao. Krivokapić je kazao da se danas žmuri na izjavu 40 poslanika da će promijeniti izbornu volju građana. Kazao je da ako budemo išli putem resetovanja iskazane volje građana, onda smo svi u problemu.